Mi smo i ove godine dobili vakcinu protiv gripa. Radi se o četvorovalentnoj vakcini koja štiti od svih virusa gripa. Ta vakcina praktično nema kontraindikacije. Može da se daje svim uzrastima, čak se preporučuje i deci stariji od 6 meseci pa sve do 65. godine. Dobili smo dovoljnu količinu, trebovanje vršimo prema našim potrebama, kao i prethodnih godina, znači i sad imamo dovoljne količine vakcine. Vakcinacija je počela, tako da mi u ovom periodu, koji je najbolji za vakcinaciju, mi vršimo svakodnevno vakcinisanje. Period za vakcinaciju je, kao i uvek, znači od oktobra pa negde tamo do marta, tako da naši pacijenti koji prime tu vakcinu od sezonskog gripa zaštićeni su praktično i u toku jeseni, znači zimskog perioda i sve do proleća.